Bismillah, alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah. Esta'inu billahi la havna wa la kuvvata illa billah. Allahumma la sahna illa ma ja'altahu sahnan wa ente taj'alul hazna idha shi'ta sahna. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah warinal batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'alil haqqa multabisan alayna fanadil. Allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ij'alna hudatan muhtadina ghayra dhalina wa la mudillin ya akramal akramin. Na'udhu bika rabbana min mudillatil fitan ma dhahara minha wa ma batan. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم طهر وسلم قلوبنا وزك نفوسنا ويسر حسابنا ويمن كتابنا وارحمنا يوم نقف بين يديك للحساب. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم بارك وتمن بالخير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. أما بعد، استغفر الله. I sva zahvala pripadaju samo jednom jedinom savršenom gospodaru svih svjetova koji jedini smije i mora da bude obožavan, Allahu uzvišenom. Njega hvalimo zbog njegove savršenosti, njemu zahvalijemo zbog njegovog savršenog upravljanja gospodarstva, odnosno gospodarenja. Od njeg pomoć, oprost i uputu tražimo. Koga Allah uputi na pravi put, tome nema zablude, taj je sretan i taj će u džennetu vječno da uživa. Koga Allah uzvišeni, pored toga što je milostiv, darežljiv, plemenit, pravedno u zabludi ostavi, tome nećeš naći pomagača, nećeš naći usrećivača, nećeš naći upućivača, niti iz džehennema izbavljivača. Zato sve dok živimo srcem, jezikom, propisanim dijelima na propisan način, trudit se da to bude Allah radi iskreno, svjedočimo da nema drugog Boga sem Allaha, jedinije nema sudruga i da je Muhammed sallallahu alaihi ve selleme Allahov rob najbolji i njegov poslanik posljednji i time sebi svako dobro tražimo, svako zla bježimo. Molim Allaha uzvišenog njegovim imenima i osobinama da nam podari iskrenost, ispravnost i do smrti ustrajnost na propisanim riječima i djelima, da nam podari iskrenost, bereket i korist u našim dersovima i njihovim tragovima, da se svemu tome obradujemo na dan kada Allah subhanahu wa ta'ala bude sudio, bude izlagao, vagao, ocjenjivao djela svojim stvorenjima. A zatim, prošli put smo radili šta? Jesmo li ga završili? Jesmo cijeli ajet radili? Tamo. Sad ćemo raditi prvi ajet sure A'la. Sebi hisma rabbike al-a'la. Uz Allahu pomoći dozvolu. Na jedan drugi način koji će se razlikovati od prethodnog. Pa možda Allah da odmah nemo i dalje. Ali bitno je da ste vi već pripremljeni, slušali ste priču, znate otprilike šta i kako, pa će nam biti sad lakše i inša Allah korisnije da to čujemo ovako. Kaže gospodar svjetova, započinjući suru A'la. Ja nisam htio ni početi prošli put, jer nisam siguran bio da li ćemo nastaviti s predavanjima. Nego sam samo izvukao neke stvari iz tog ajeta, koje su nam dobre i korisne da uzmemo za taj ders, pa da se može primjenjivati do Ramazana i koristiti, inša Allah. Kaže gospodar svjetova u suri A'la. Sura A'la, sura svevišnji. Sura A'la je jedna od veličanstvenih sura, kao što i prvi ajet ukazuje na to. A u prilog tome ide to da je poslanik alejhi salatu vesselam, kao što je zabilježeno u sahihu, suru A'la i suru Gašije učio na bajramima, učio na džumama, učio je suru A'la na prvom od tri rekata vitr namaza, često. Pa se u jednom hadisu kod muslima, čini mi se u sahihu, spominje da je poslanik alejhi salatu vesselam učio na džumama i učio na bajramima, i kada je se potrefio
Bajram i Džuma istovremeno, taj dan je opet učio Ana i Gašije na Bajramu i Ana i Gašije na Džumi. Kad je najveći skup, kad najviše ljudi treba da dođe i bude poslanik alejhi salatu ve selam od 604 strance Kur'ana, izabira ove dvije sure, to često. Nije stalno, tako da to nije stalna praksa i obavezna stvar, nego je sunnet da se često na takvim namazima gdje se skuplja ljudi u većem broju, uči sura A'la i sura Gašije. Kažu učenjaci, to ukazuje na vrijednost, a iz njenog sadržaja vidimo i zašto je to tako. Sura A'la ima 19 ajeta, od kojih 5 govori o veličanju Allaha subhanahu wa ta'ala kroz određene njegove osobine i njegova djela. Zatim 4 ajeta govore o blagodatima kojima je Allah subhanahu wa ta'ala počastio poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme kroz podučavanje Kur'anu, sposobnost pamćenja Kur'ana, zatim što mu je olakšao put do dženneta i prenošenje, širenje i primjenu onoga što mu objavljuje. Zatim od 10. do 19. ajeta Allah subhanahu wa ta'ala govori, odnosno do kraja sure, o dvijema skupinama naspram objave, treće nema svakako. I skoro sve sure u Ameđuzu imaju ovaj element u sebi, da ljudi nakon što im se prenese objava dijeli se na jednu od dvije skupine i onda spominje kako će proći jedni i drugi. I spominje da je na jedan od najuzvišenijih ciljeva kojim se postiže Allahov zadovoljstvo kao najuzvišeniji cilj života na dunjaluku, čišćenje duše, odgoj duše. I o tome sam govorio više puta. I kaže na kraju sure da je sve ovo zabilježeno, odnosno taj dio, ta poenta, ta srž, da je zabilježena i u prethodnim objavama, pa spominje Suhufa Ibrahima i Musa, alejhim salatu vesselam, da je ovo već bilo prisutno i kod njih. Jer one ključne stvari Allah subhanahu wa ta'ala je spominjao u svim objavama i zahtijevao u svim objavama od svih svjetova koji su obavezni šerijatom. Dakle, ljudi i džini. Kaže gospodar svjetova, sebih isme rabbikel e'ana. Sebih kod nas prevode kako? Ovdje kažu hvali, negdje kažu slavi, negdje kažu veličaj i tako dalje. Jer mi nemamo taj izraz, nažalost, najljepše, najpreciznije bi bilo, ali nikako nije kod nas odgovarajući, ne odgovara našem mentalnom slopu uopšte i načinu razmišljanja i shvatanja stvari. Najbolje bi bilo da se to prevodi kao čisti. Jer tesbih tenzih, tenzih je čišćenje, negiranje onoga što ne valja. Ali da kažeš čisti Allah od negativnih osobina, nekome će na upast kao da Allah neuzubila nije čist i da je nečist. Pa se izbjegava taj termin. A u arapskom jeziku tesbih upravo ovo znači. Da i koristiš izraze kojima ti potvrđuješ da onaj kojeg čistiš nema pri sebi ono što mu negiraš od negativnosti. Allah uzvišen je savršen. I najbolji opis i osnova svega drugoga, svih drugih opisa je ovo. Savršenstvo gospodara. Allah je savršen i svog savršenstva gospodari. I zato je nepogriješiv. Sam nema mahane, manjkavosti, sličnosti i nema greške u njegovom određivanju, njegovom propisivanju, njegovom davanju, oduzimanju i tako dalje. Upravljanju. Allah subhanahu wa ta'ala kao savršen ne podnosi i ne dozvoljava da mu neko pripiše nešto što njemu nedolikuje. Ljudi upravo to čine. Džini upravo to čine. Samo od cijelog onog univerzuma o kojem sam govorio, od najniže tačke u džehennemu, preko 7 zemalja, do arša, 7 nebesa i stanovnika njihovih, vode kursije arša, sve se Allahu pokorava. Sve Allahu potvrđuje. Sve Allaha slavi, negiram ovo. Upravo ovim riječima da kažem tako čisti, po navodnim znacima. وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّهُ بِحَمْدِهِ. Svaka stvar tesbih čini.
i hamd Allahu. Samo ljudi i džini. U jednoj trunci u kosmosu, u jednom dijelu, na površini planete Zemlje, samo oni, i to većinski mahom, otkako su stvoreni, pa dok ne budu uništeni pred smakom svijeta, Allahu savršenom pripisuju nešto što mu ne dolikuje, jedna ili više stvari, a svaka je pogubna, svaka je opasna. I zato Allah naređuje vjernicima da čine tesbih. Ne da čiste Allaha zato što je na'udu billah nije čist ili ima nečisti pri sebi, nego da mu negiraju ono što mu drugi pripisuju i time pokazuju srcima, jezikom i dijelima da je on savršen, da je on gospodar. Kad smo radili tevhid, nekad davno, to sam govorio i ovdje, kad smo radili tri temela, ili u prvom ajetu Fatihi, jer tu sam isto, tu smo udarali temere tevhida, odnosno četiri pravila, pardon, ne tri temele. Kad smo radili tevhid, rekli smo da tevhid znači da vjeruješ i da učiniš Allaha jednim, jedinstvenim, posebnim. Neki kažu da je tevhid vjerovanje, a neki kažu da je tevhid činjenje. Ispravno je to vjerovanje i činjenje. Ja bukvalno prevodim googlovski jer nemamo za to, ja bar ne znam izraze kod nas koje bih mogao ovo predstaviti vama. I onda se Arapi pitaju, kako ćeš ti učiniti Allah jednim, zar on je jedan sam po sebi? Jeste. On je jedan. I kod onoga koji u njega vjeruje i kod onoga koji u njega ne vjeruje. I kod onoga koji ga smatra jednim i kod onoga koji ga ne smatra, koji mu drugove pripisuje, su druge pripisuje. Allah je jedan sam po sebi. Ali Allah hoće da u tvom srcu, na tvom jeziku i tvojim dijelima Allah bude jedan također. Da to potvrdi svojim životom, svojim načinom života. Islam je život. Islam se živi. I čovjek srcem, jezikom i dijelima nakon što ono što vjeruje treba da potvrdi. I da u svojoj praksi ne bude širka. Jer ako bude širka, učinio si Boga pored Allaha. A ako ne bude širka, učinio si Allaha svojim dijelima, svojim životom jedinstvenim i prije si potvrdio da vjeruješ da je on jedinstven. Pa je i vjerovanje i činjenje. Tako je sa tespihom. Tespih Allah traži od svojih robova da jezikom potvrde ono što srcem osjećaju, znaju i u što ne sumnjaju. Da je Allah savršen. Da je Allah savršen i da nema ni jedno tri stvari ili tri vrste negativnosti. Ako to su? Mahana, manjkavost i sličnost. Mahana, manjkavost i sličnost. Kad kaže subhanallah, rekao si, Allah nema mahane. Allahu ne fali ništa. Nije slijep, nije gluh, nije nemoćan i tako dalje i tako dalje. Allah nema manjkavosti. Koja je razlika? Vidi ili ne vidi dovoljno dobro? Ne vidi sve. Svi smo mi manjkavi u svakom smislu, iako imamo pozitivne osobine. Što? Zato što su ograničene. Samo Allah subhanahu wa ta'ala koji ima osobine iste te onako kako njemu dolikuje je savršen u svakom pitanju. Jer njegove su potpune. Pa nema manjkavosti. I kao takav nema sa stvorenjima sličnosti, to jest nema niko i jednu osobinu koja je potpuna da bi se mogao s njim porediti u tome. I ti kad kažeš subhanallah, ti si rekao Allah je savršen i daleko je od svake mahane manjkavosti sa stvorenjima sličnosti. Upravo to Allah od nas hoće. To Allah od nas traži. Kaj sebi naređuje imperativ. Čini tesbi. Ali ovdje je problem, rekao sam prošli put, što kaže čini tesbih Allahovom imenu, da se tako izrazim. Čisti Allahovo ime. Negiraj mahanu, manjkavost i sličnost, ili negiraj negativnost u ova tri smisla, tri vida. Negiraj manjkavost, mahanu, sličnost Allahovom imenu. Pa se ulema razila si. A onda on još kaže el-a'na, svevišnji. Pa se učenjaci razilaze na tri ili možda četiri stava, spomenut ćemo ih. Šta ovo znači? Prošli put sam spomenuo dva. Jedni kažu Allah nam naređuje da čistimo svom ubjeđenju i svom životu Allahova imena. To jest da negiramo ono što ne dolikuje njegovim imenima. Jer je rekao sebi hisme, kako ajet stoji tako se tumači.
Drugi kažu, Allah kaže, kao što sam to spomenuo i citirao prošli put Ibn Taymiyyah ibn Kajima, Allah uzvišeni kaže, negira, potvrdi Allahu savršenost i negira od njega negativnost, spominjući njegovo ime jezikom, nakon što se u to povjerava srce. Vjerujemo u to. Allah da se traži da to potvrdimo, ja govorim, izgovaramo Subhanallah. Pa kako ćemo ispuniti ono što vjerujemo, tako što ćemo spomenuti Allahovo ime i prije toga Subhan, Subhana Rabbi, Subhanal Jabbar, Subhanal Qahar, Subhanallah i tako dalje. Neko Allahovo ime, a prije toga donijeti spomenuti tesbih. Pa kad spomeneš tako tesbih prije Allahovog imena, ti si donio tesbih pre Allahu preko njegova imena. To jest ti si spominjući Allahovo ime negirao ili rekao, potvrdio jezikom ono što osjećaš u srcu od negacije, od negiranja Allahu subhanahu wa ta'ala negativnosti, kroz mahane, manjkavosti ili sličnosti. Treći kažu, jeste, ali što ovo e'la? Pa ima još jedno mišljenje. Kažu, ajet je maksimalno uskog značenja. U smislu onoga, one direktne poruke. A podrazumijeva, i svi su složni da sve ovo podrazumijeva ostalo, po svakom stavu. Nego šta je Allah ciljao ajetom direktno? A šta ajet obuhvata je indirektno? To je razilaženje. Pa kažu direktno, Allah kaže, slavi Allahovo ime. Time ćeš slaviti Allaha, spomenući njegovo ime. Kažu drugi, slavi Allaha, spomenući njegovo ime. Dakle, Allah je ciljan. Treći kažu, slavi Allahovo ime svevišnji. Dakle, ne bilo koje ime, kao malo prije primjera, nego samo je ciljano ovo ime koje je spomenuto, po kojem je sura dobila naziv. Je najuzvišeniji, to znači Allah. Superlativ, od Ali, visok ili uzvišen. Uzvišen, uzvišeni, najuzvišeni. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala svojim bićem daleko najveći, neuporedivo najveći od svih svojih stvorenja zajedno. I svojim osobinama najveći, u smislu da je svaka pojedinačno potpuna, a da niko stvorenja nema ni jednu potpunu. I u potpunosti je neovisan, a svi su o njemu u potpunosti ovisni. I radi sa svima šta hoće, a niko ne može sebe zaštiti od njega, kamoli da njemu nešto uradi šta hoće. Ne može sebe od te zaštiti, spriječiti, izbjeći, pobjeći. A kamoli da on Allahu naudi ili da ga usmjeri negdje. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala svojim bićem fizički iznad svega i veći od svega. Najuzvišeniji i svevišnji. I svojim osobinama superioran nad svim ostalim. I svojom moći. U potpunosti kontroliši sve. I prodire do svega svojim osobinama. Pa svojim znanjem dostiže do krajnije stvari koje čine ćeliju koje još nisu otkrivene. I svojom moći dostavlja hranu i zrak i kisik do samih tih komponenata ćelije koje trebaju da upotrebljavaju. A mi ne znamo. I zna svaki pojedinačni proces ili dio u procesu, niz tih procesa koji od našeg udisanja zraka do samog krajnjeg, znači konzumenta u ćelijama, treba da se desi da bi tim on koristi od udisaja, odnosno izdisaja. Upliće se u sve. Upravlja svim. Nije stvorio kosmos i navio ga, pa sad on sam se kreće po njegovom odredbi. Nego ga on pokreće. Srce ne kuca, oko ne trepči, a da ga Allah subhanahu wa ta'ala ne pokreće. I manje od toga. Nego je kod nas to tako nešto ko sitno. A ima puno sitnih stvari. Šta sve treba da se desi pa da se jedan kapak pokrene i vrati? Šta sve treba da se desi pa da se čuje i osjeti okrug srca, recimo vratnim žilama. Samo Allah zna koliko stvari prethodi tom dijelu.
a mi kažem trepta evo za nešto malo, nešto kratko, nešto lako. Allah subhanahu wa ta'ala je uzvišen i to je osnova i to je dio njegovog savršenstva. Jer da je neko naspram njega fizički ili veličinom, ne bi bio savršen u odnosu na njega. I ne bi bio superioran u odnosu na njega. I zato kažu da je jedna od osobina koja najviše govori o Allahu upravo ova, e'la, najuzvišeniji. Jer kad je odmotaš i kad je analiziraš i kad ono je fino, detaljno pričaš, doćeš do svake druge osobine. Podrazumijeva sve druge osobine. Pa ako potvrdiš Allahu uzvišenost, ako potvrdiš Allahu neovisnost, ako potvrdiš Allahu veličinu koja njemu dolikuje, koja njemu dolikuje, potvrdit ćeš sebi suprotno tome, a to upravo meni i tebi dolikuje. I bit ćeš pravi vjernik. Pa neki kažu ovo je ciljano samo za Allahovo ime, a složni su da podrazumijeva da se time Allah veliča, ne veliča se ime. Nije poenta veličati ime. Nego kroz jedno ime koje je posebno da se Allah subhanahu wa ta'ala veliča. I četvrti stav je šta? Sve. Upravo sve. Jer nema dokaza koji ovo ograničava. A šta je preče, šta je cilj, ali tu se može u nama razilaziti i nama je to totalno nebitno. Mi ovdje znamo iz prakse, nama je cilj praksa. Mi učimo akideski tefsir da vjerujemo, da primjenjujemo, da se okoristimo. I kažemo Allah je ovom rečenicom obuhvatio da se veliča On srcem, kao što kaže Ibn Kajim, i jezikom. Da se negira njemu manjkavost, mahana i sličnost srcem i jezikom. Da se u praksi potvrdi ono što si rekao ubijeđen srcem i rekao, jezikom. I zato je Subhana Rabbi al-Ala, što znači se primjena Subhisma Rabbi al-Ala, propisana na seđdi. I zato je seđda najuzvišenija situacija koju se može naći sa. Sebi hisma rabbike al-a'la, kad je objavljeno, prenosi se kod Ahmeda i Abu Davuda i drugih, ima razlaženje oko Seneda, ali ulema mahom prihvatila i muslimani to stoljećima primjenjuju od istoka do zapada, da se izgovara, samo se razlazi je obavezno ili pohvalno, da se to izgovara na seždi. Kad je objavljeno sebi hisma rabbike al-a'la, kaže poslanik sa zem, iđ'anuha fi suđudikom, činite to na seždi. Pa su muslimani od tad, kad padnu Allahu na seždu, kad spuste najčasniji dio svog tijela, kad spuste svoj nos i pogaze pred uzvišenim svoj ponos, na seždu izgovarali Subhane Rabbijel A'ma. Malo sam prošli put govorio, ne znam koliko, a ne smeta ponoviti opet. Jer prošli put sam htio da dam akcenat na početak namaza, a ovaj put na kraj rekada i najbolji dio namaza. Rekli smo prošli put da je Allah nadahnuo ummet, pa i kad ostavlja sunnet i kad zaboravlja sunnet i kad zaboravlja znanje, da im ostane ono najkorisnije. Pa naš bosanski ummet je zaboravio 11 ili 8 ili 9, koliko ima vjerodostojno, ima razlaženje kod nekih dova kojima se počinje namaz. Ali im je ostalo Subhanake Rabbena wa bihamdik, Subhanake Allahumma Rabbena wa bihamdik. Kažeš Allahu Akbar, Allah je najveći, baciš dunjalku iza leđa, predaš se Allahu ko zarobljenik, jer svakako ne možeš nigdje povjećati nego osim njemu. I umjesto da odmah tražiš, a već na posebnom položaju, počašćeniji si od svih drugih u tom momentu. A pogotovo onih koji ne klanjaju. A njih je većina uvijek bilo jednostavno. I od onih koji klanjaju, sad se upojaju situaciju, ako trenutno rade nešto drugo. Ti si stupio u kontakt, komunikaciju sa gospodarom. Tebe Allah postavio pred sebe, doveo pred sebe, nisi mogao bez njegove upute. Ti ga dozivaš i hadisu došlo da se on tebi okrene posebno. Iako on istovremeno gleda u sve, posebnu pažnju pridaje klanjaču i odaziva mu se. I već tad kad se već došao kod vladara, lik bi odmah pomislio da ja tražim šta. Jer cilj je to. Mi obožavamo Allaha, a to što nam treba, između ostalog.
Međutim, Allah kaže prvo veličaj, prvo hvala. Znači doći vakar kad će biti rečeno traži. Faqaminun en yusteđa abele. Kao što ćemo govoriti ako Bog da. Kaže, i zato počnemo sa Subhaneke, ste spijom. Prvo što kaže Subhaneke Allahumme. Allahum moj, ti nemaš mahane, ti nemaš manjkavosti, niko. Ti nemaš ni s kakvim stvorenjem sličnosti, to jest ti si savršeni, savršen, a svi drugi su manjkavi. Ti si sve, a svi drugi su ništa, osim s tobom i ostane. I onda ideš, učiš stvari, klanjaš, pregibaš se, dižeš se, radiš što radiš. Allah rekao, sagni se, ti se sagniš, Allah rekao, uspravi se, ti se uspraviš, rob si. I malo smisla, nemalo smisla, tako treba. I ti ne sumnjaš u to i radiš. I onda se spustiš na seždu. A sežda je mjesto za koje poslanik alejhiselatu vesselam kaže da je čovjek najbliži svom gospodaru kad je na seždi. I kaže fa'kthiru fihi min ad-du'a. Pojačajte tu dove, traženje. فَقَمِنُنْ أَنْ يُسْتَجَابَ لَهُ. Samo što mu se nije, kaže, odazvalo. Kome? Ko čini dovu na seždu? Znači, sekunda dijeli. Osim ako Allah mudro zahtjeva da dođe kasnije. Izaći malo iz te mere korisno. Musa a.s. prolazi, a radili smo to ovdje, detaljno, prolazi, prelazi u Medjen i iako je on izbjeglica, prestrašen, go, bos, gladan, premoren. Ipak je on ono osnovno što ga čini ili što krasi vjernika, dobročinitelj. Pa je vidio neobičnu situaciju da one djevojke trebaju pomoć. Pa im je pritikao u pomoć samo s ciljem da im pomogne. Samo s ciljem da im pomogne. Allah pomaže onima koji pomažu. Pa je pomogao kako je pomogao. I one su otišle svojim putem, a on je sjeo pod drvo, kao što gospodar svjetova kaže, i rekao, Rabbi inni nima enzelte ilaji min hayrin faqir, kaže Allah, fađa'athu ihdahuma temši ala istihya. Gospodaru, šta god mi daš, meni treba. Tako znači, nadal. Sve mi treba. Ne, ništa. Čim je to izgovorio, kaže Allah, fe, znači pa, odmah, nema pauze. Pa je vidio da jedna ide. Allah je već znao što će on uputiti, već je nju poslao. Allah uređuje stvar prije nego tražimo. Ali traži od nas da tražimo. Čim je izgovorio dovu, pojavila se ona, jedna od njih dvije, ide stidljivo i kasnije je oženio i kasnije je živio sretno do kraja života. Poslanički. Salallahu alaihi wa sallam. Međutim, imamo druge situacije gdje se dugo dovilo i dugo čekalo. Iz toga izlačimo jednu pouku bitnu. A to je da Allah koji je latif, koji zna detalje, suštinu, unutarnje stvari prije vanštine, koji zna gdje šta vodi i tako dalje, zna ono što se ne vidi. Allah subhanahu wa ta'ala, kad je korist za tebe, da ti odmah primi, odmah će ti dati. Dovit ćeš pa će ti telefon bih uzuriti, pa će te dovi prekinuti, pa će se javiti, čućeš da ti je primljeno. Da ti je već problem za kojeg moliš Allah riješen. Nisi ni dovo završio. Ili si završio, pa si rezultat toga vidio. Kao što je ajeto. A kad nije hajer za tebe sad, Allah će ti primiti dovu. Onda kad to bude hajer, pa ćeš se radovat tad. I zato kaže samo što mu se nije primio. Ne smeta Allahu da primi odmah, ali nije svaka dova hajer sad. Ti si odradio sve. Ti si odgovor već zaradio, u smislu da si odradio što treba, pa će ti Allah dati, nismo mi to ničim zaslužili. Nije zasluga. Već si uložio zahtjev i treba da ti bude odobreno. Gospodar tako dao. Samo će nam odobriti onda kad je za tebe korisnije, nego za kad ti misliš. Ako je, i zato je obaveza da se uvijek o Allahu lijepo mišljenje ima. I prilikom počivanja dove. U momentu kad nas toliko postiče Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme na dove na seždi, nije propisano muslimanu ni po jednom mezhebu da spusti čelo na seždu i kaže Rabbi daj mi.
nego ima prvo subhana rabbi al-ala, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli, subuhun kudusun rabbul manaikiti var ruh, ili neka druga doba koja počne s tesbihom. Prvo tesbih pa ćeš dobiti. Srce si spustio, predao si Allahu. Tijelo si maksimalno ponizio. Ono čelo koje je Allah stvorio, upravo zato. A ne da dižeš nos i paraš nebo i da se oholiš, da gledaš ljudi odozgo, nego da ga spustiš pred gospodarom svjetova na seždu, ti si to učinio. Nakon što se srcem pokorio i da nisi, ne bi to radio. Jer bi to bilo licimjerno, zbog čega bi Allahu kaznu zaradio. Spustio si čelo, spustio si nos. I ostane još samo da klikneš kako treba, da veličaš Allah. I Allah propisao da ne bi mi kontali pogriješili bi mnogi. Da koristiš jednu od verzija, većina učenjaka smatra da je obavezno subhana rabbil ala ili veliki dio, drugi dio smatra da nije. I bolje bi bilo da se drži toga, svi su složni da je pohvalno i najbolje je da čovjek ne ostavlja ovu dovu, a može dodati druge. Uz nju sigurnije da se izađe iz razloženja i zbog vrijednosti ove stvari. Da kaže subhana rabbi al-a'la, sebi hisme rabbike al-a'la, o rabbike ćemo govoriti ako Bog da. I ovdje kaže subhana, čist je. Rabbi, moj gospodar, čisto čega? Manjkavost, negativnosti. Nemam negativnosti. Nema mahanje, nema manjkavosti, nema sličnosti. Čisti od mahane, savršen je. I zato u tesbih često dolazi sa hamdom. Kao što je u onom poznatom hadisu, subhanallahi, walhamdulillah, tamla anima bejne sama'i wal ard. A prije to kaže subhanallah, tamla umizan. Uglavnom kaže subhanallah, alhamdulillah, ispunjava između nebesa i zemlje. I kaže, ko kaže subhanallah 100 puta, dobit će 1000 sevapa. U jednom verzi izbrisat će mu biti toliko greha. I ko kaže subhanallah i bihamdihi 100 puta i više, izbrisat će mu se grijesi, makar je bilo ko morske pjene, prave morske pjene. Ne? I ko kaže, i Allah uzvišeni kaže, al malu vel benuna zinatun hayati dunja, sve ono za što živimo. I metak u svim verzijama, svim vidovima i potomci. Koji su blagodat, koji su poklon za Allah, ko što Allah kaže, jehebun ima ješa. Ispričat ću vam možda kasnije, ako Boga jedan detalj izan za ovo, ne mora sve u dersu biti. Uglavnom, potomci su poklon i iskušenje, veliko. I Allah kaže, i metak i potomci, sve što imaš. Jer podrazumijeva i one uzroke koji su doveli do toga od supruga. Zinetun hayati dunja, ukras dunjalskog života. A za dunjalku Allah kaže da je meta'ul gurur, varljivo naslađivanje prolazno. I kaže da je nebitan. I zove ga dunja doni. U svakom smislu. I kaže bogatstvo ili imetak i potomci su ukras. Wal baqiyatu salihat, a trajna dobra djela, khairun inda rabbike thawaban wa khairun maradda, su bolji kod Allaha u vidu nagrade i bolji za osobu, bolje će insan naći u vidu rezultata povratka. Šta se hoće reći? Da jedno subhanallah bolje od planete zemlje, ni manje ni više. Jer poslanik alejhi salatu vesselam i mnoštvo ashaba i mnoštvo tabiina, kad bi navodili primjer trajanja dobrih djela, nisu govorili sadaka da uvaku fiš džamiju, iako to spada u to. Nisu govorili da život na Allahom putu, iako to spada u to. Nisu govorili da provede život podučavajući vjeru, iako to spada u to. Govorili su da kaže subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu ekber. Nešto lako, nešto slatko, nešto pitko, a bolje od planete, zemlje i svega što sadrži u sebi. Jer će to nestati, Allah će smrt uništiti. A za subhanallah ćeš dobiti džennet i nešto u džennetu što traje vječno. Allah održava vječno. Od cigle džennetske ostaje vječno. Šta god da je upite. I zato je došlo tumačenje trajnih dobrih djela. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. I opet imamo tesbih. Lahak.
sladak. Riječi lahke na jeziku, drage milostivom, teške na mizan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Vidimo da većina zikrova, da većina dova sadrži tesbih. I na najčasnijem položaju u kojem se može naći insan, a ne misli se na vlast, nego na seždu, je propisan prvo tesbih, pa traži, dobit ćeš. Daće ti onda kad je za tebe najbolje. Subhane, pa potvrdiš Allahu potpunost, a negiraš mu svu negativnost. Rabbi, moj gospodar, e tad zaslužuješ ovo moje. Rabbi ke, rabbi. U ajetu je došlo rabbi ke, a ovdje rabbi isto znači. Dobro, doće neki totalni nevjernik reći, pa imao je gospodar. Ja vjerujem u Boga. Ili u pravu? Jest. A kad kažem zaslužuješ ovo moje, i ja sam u pravu. Ali neko god nas rodi da hođe ovojca ste u pravu, nego što gospodarstvo ima dva vida. Što rububijet gospodarstvo ima opšte nad svim stvorenjima. I to je nešto što ti dolazi stvaranjem, Allah daje. Ima posebno u vidu bliskosti i onoga što Allah vraća onima koji prozove i proglasi svojim robovima. Rekli smo kad smo govorili o Kur'anu da su to Allahovi posebni ljudi. Svi smo mi Allahovi ljudi. A ne Allah da bere neki. Da su poslanici posebno odbrani. Da je Bejtullah, Allahova kuća, nije isto kao moja kuća. Iako je moja kuća Allahova kuća više nego moja, njegova je u potpunosti moja, samo onako kako me Allah dozvoli da koristim. Moja je privremena, njegova je stalno i trajno, suštinski. Ja nemam ništa, sve Allahov. Ali džamija Allahova kuća i neuporedivo je bolja od moje kuće, jer je Allah proglasio svojom. Jer je stvorena, napravljena da se Allah u njoj veliča. A ja sam iz drugih nijetova pravio svoje kuće. I meni mora biti draža Allahova kuća nego moja. I kad bi moral nekada se sruši, trebao bi da ponudim svoje da zaštitim Allahovu kuću. Jer je to Allahovo. I ovdje kaže sebi hisme rabike. Objavljeno je Muhammedu alaihi salatu wasalam, a zatim svakom vjerniku. Slavi, hvali, negiraj Allahu negativnosti, potvrdimo savršenost, spominjući njegovo ime, jer on je tvoj gospodar. I kad to radiš, nisi ko ostali ljudi. Ti si Allahov čovjek. A što kažem, moj čovjek, njegov insni i tako dalje. Pod njegovom zaštitom, pod njegovom posebnom pažnjom, nije ko ostale, svi su Allahovi, svi se njemu vraćaju. I ti legneš bukvalno na seždu. Spustiš minimalno što može ili maksimalno što može. Allah zaslužuje više od toga, ali nije sad opteretio da kopamo rupe u zemljama, da zabijamo glave ko nojevi. A i to da nam je rekao, radili bismo bez problema i da nam je naredio, bilo bi izvodljivo. Jer Allah ne naređuje samo ono što možemo ispuniti. Spustiš čelo na zemlju i kažeš Subhane, Rabbi, moj gospodar, El-A'la, najuzvišeni svevišni, po svakom pitanju, gorni superior, savršen potpuno. Ti se maksimalno ponizio, a tad si srcem, tijelom i jezikom maksimalnu uzvišenost Allahu potvrdio. I zato te Allah voli i tad ko nikad. I zato si fizički najdalje od Allaha, jer Allah je gore. I na to ukazuje Kur'an, sunnet, koncenzus islamskih učenjaka, razum i fitra. I u to ne sumnja osim poremećen. Vjerski ili na neki drugi način. Allah je gore i ti si se u suprotnom pravcu usmjerio. I još više si fizički glavu spustio od Allaha, udalio. Ali zbog stanja, srca, tijela i onoga što se izgovara jezikom, ti si se tada Allahu najviše približio. Inna aqraba ma yakunu al-'abdu li rabbihi wa huwa sajid. Najbliže što može biti rob svom rabu
i onda kad je na seždi. I tad je lijepo te spihat puno, pa onda dobit. Jer što više te spihaš, to si Allahu draži i to će ti više ukabulit. I nemoj misli da ti ne ubrza odgovor, da ti ga neće dati. Naprotiv, on te voli više nego što ti voliš sebe. Jer on sve zna, a ti ne znaš ništa. I naučili smo da dvije stvari jako koriste i faktor su sreće čovjeku. Kad god te šta zadesi, da kažeš savršen, ne griješi. I kad god se pitaš nešto ti nije jasno, što ovo, što sad, što jeste, što nije, što ovako, što onako, bilo da se tiče tebe ili nečega na planeti, bilo prije ili kasnije ili trenutno, uvijek je odgovor jedan. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah zna, vi ne znate. Prepusti se. Prepusti se, raha ćeš biti. Allah zna, vi ne znate. I on zna, i zato što sve zna i sve može i što je mudar, što i pravedan. Pravedan je onaj ili značenje Allahove pravednosti, a inače pravednosti, je da stavlja svaku stvar na svoje mjesto. Allah je povrh toga i mudar. Allah stavlja svaku stvar na svoje mjesto sa pozitivnim ciljevima koje hoće iz tog stavljanja. Ne samo da uklapa stvari, nego ima iz toga pozitivne ciljeve. I zato to kad ti Allah odgovori za mjesec i po ili za 15 godina, tad je trebalo, tad je najbolje i tad je za tebe najkorisnije i najpozitivnije. I čim je tad ispravno, suprotno tome je neispravno. Ne da je manje vrijedno, nego neispravno, bilo bi ti štetno kad si ti htio to štio. I zato je došlo u hadisu yustajabu li abdin ma lam ya'jal. Biće udovoljeno s robu sve dok ne požuri. Da će ti Allah. Da će ti. Jesi tražio. To je li bolje od toga? Ako ne požuriš, ne kažeš da auto, fa ne mi ustađeble. Tražio sam, pa dobio, pa mi nije Allah, kaže, odgovorio. Nastavi dobiti. Jer Allaha mi, ono što mi postižemo zikrom, dovom, nadom, strahom, osloncom, kad dovimo, kad Allaha molimo, je puno bolje od onoga što tražimo. Puno bolje od onoga što tražimo, što želimo. I hajr je za nas kad nas Allah nadahne na 15.000 puta tražimo pa dobijemo, nego kad jednom tražimo dobijemo. Osim kad on zna da treba tad, pa te nadahne tad i dobiješ i obraduje te, pa on ti pokaže čuda. Pokaže ti da sve mogućim nema nemogućih. Pokaže ti da kasnije uporno i ustrajno dobiješ. Ali to se dešava rijeđe. Jer da se tako dešava svim vjernicima, svi bi vjernici bili. Vidim kako ide. Sebih isme rabbike l'a'na alladhi khalaqa fasawwa. To ćemo još sada sljedeći put. Čovjek treba pojačati tesbih u svim njegovim propisanim vidovima i nepropisanim. Subhanallah je tesbih. Čovjek treba pojačati tesbih. Od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je 12.000 puta dnevno govorio subhanallah. Nije on smatrao to propisanim, nego je htio da se otkupi od Allaha. Uporedio to sa vrijednosti roba i svaki dan htio da otkupi sebe pred Allahom. Pa je sebi odredio, a nije novotariju uveo. I to nije novotarija. I zato vam govorim često i kad smo radili druge neke zikrove, a pošto ja često govorim reci 100 puta minimalno, reci 1000 puta minimalno, pa kasnije, pa mi dođu ljudi kažu ko si ti da propisuješ 100.000 brojke, eto ne morate 100, znači nek vam svaki dan bude 246 puta minimum, ili 389 puta minimum, uzmi se slobodno neku stvar minimum i postoje nemoj braviti, samo nek jezik radi. I probaj koliko god možeš puta, što više to bolje da to srcem doživiš.